Asfaltirana je ulica Živojina Nikolića Brke u dužini od 220 metara. Vrednost radova na rekonstrukciji ove ulice je oko 4,3 miliona dinara, a finansiraju se iz budžeta grada. Izvođač radova je firma Drumovi AD. Radove je danas obišao gradonačelnik Pirota Vladan Vasić sa saradnicima. Ovu građevinsku sezonu, koja je pri kraju, gradonačelnik je ocenio veoma uspešnom. Mislim da smo dosta toga uradili, da polako ovom ulicom i sa još nekim radovima koji su nam preostali u potpunosti završamo planirane aktivnosti. Sad smo trenutno u ulici Živojina Nikolića Brke, to je negde asfaltiranje oko 220 metara novog asfalta, kao što vidite. Prethodno je vodovod zamenio potpuno vodovodnu mrežu i želim također da pohvalim dobru saradnju između javnih preduzeća. Vodovod bira one ulice koje su u lošem stanju što se tiče vodovodne mreže i koje imaju puno kvarova, a dogovaraju se sa direkcijom i sa gradskom upravom da te ulice, ukoliko imaju i loš asfalt kao što je ova, posle toga i kompletno asfaltiramo. Ovogodišnjom građevinskom sezonom zadovoljan je i direktor javnog preduzeća za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Mislim da je pre svega ona dobro pripremljena u pogledu projektne dokumentacije koju je gradska uprava imala na vreme, zatim sve te procedure koje su se trebale sprovesti pre samog izvođenja radova i na posledku i saradnja sa među drugim javnim preduzećima, dakle kao što vidite i ovde i na nekoliko lokacija koje su već završene, imali smo kompletnu rekonstrukciju, dakle i zamenu vodovodne mreže i kasnije sanaciju asfalta. Do kraja ove sezone radit će se i u Prvomajskoj ulici, koja će biti uređena u dve faze, a radi se i u ulici Ćirila i Metodija, koja će tokom naredne građevinske sezone biti spojena sa ulicom Drugi ring. Kažu da će na proleće biti realizovani i radovi na uređenju ulica Ruzmarina i 7. juli.